Pratite program Radio i Televizije Stara Pazova, a ovo su najvažnije vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić ocenio je danas da će očuvanje mira, stabilnosti i očuvanje bezbednosti za naše građane na Kosovu i Metohiji biti sve teže, jer je sve očiglednije da kompromisnog rešenja neće biti, kako zbog atmosfere u centralnoj Srbiji na Kosovu i Metohiji, ali tako i zbog stranog faktora koji ne želi dogovor. Najveći problem na našem evropskom putu je kosovsko pitanje, podvukao je on, osvrnuvši se na nedavnu izjavu evropskog komesara za proširenje Johanesa Hana, koji je rekao da nije samo Kosovo ključno na evropskom putu za Srbiju. Skupština Srbije treći dan raspravlja o amandmanima na predlog zakona o građevinskim proizvodima koji tu oblast treba da urade po standardima i praksi Evropske unije i olakšaju ulazak domaćih proizvođača na strana tržišta. Ministarka Mihajlović najavila je da će za izgradnju stanova za pripadnike bezbednosti koristiti se domaća operativa, ali i domaći proizvodi. Na dnevnom redu je set predloga i zakon o izmeni oblasti građevinarstva i saobraćaja. Među njima su izmene i dopune zakona o ozakonjenju. Poslanici su podneli više od 1100 amandmana na predložene zakone. Zimska oprema u koju spadaju 4 gume i lanci obavezna je od 1. novembra do 1. aprila. Naime, ukoliko prođe 1. novembar i dođe do stvaranja zimskog pokrivača, a vi nemate zimsku opremu, sledeće novčana kazna za vozača ako je vlasnik fizičko lice, kazna je od 6.000 do 20.000 dinara, dok je za pravna lica iznos kazne od 100 do 800.000 dinara. Osnovna škola 23. oktobar u Golubincima obeležila je svoj jubilej 260 godina od osnivanja. Škola je kroz godine iznedrila mnoge uspešne ljude koji su prisustvovali manifestaciji i prisetili se svojih đačkih dana. Priredbi su prisustvovali i mnogi drugi zvaničnici za koje je nakon završetka programa priređena i svečana večera. Četvrti od ukupno 5 programa manifestacije 9. oktobarski dan i solidarnosti održan je sinoć u klubu za dnevni boravak u Staroj Pazovi uz nastup dečijeg hora Svetosavsko zvonce, a koncertom Grujice Milojevića i gudačkog ansambla Medikus 30. oktobra biće i zatvorena manifestacija, a tokom trajanja iste izložena i samostalna izložba slika Nevenke Grujić. Zbog radova na elektromreži u Novoj Pazovi sutra će u periodu od 9 do 12 časova bez napajanja električnom energijom ostati ulice Boška Buhe i deo Vojvođanske. Posle dobrog rezultata protiv Napolija i teškog poraza od PSG-a, Crvena zvezda će u Ligi šampiona se suočiti sa trećim rivalom koji od svojih protivnika u grupi ima najzvučnije ime. Utakmica trećeg kola Lige šampiona Liverpool-Crvena zvezda na programu je od 21 sat. Streljački savez Srbije organizovao je svečani koktel povodom uspešnog nastupa članova streljačke reprezentacije Srbije na olimpijskim igrama mladih u Argentini i na finalu Evropske lige mladih u Finskoj. Na svečanom prijemu su se našle i dve članice streljačke družine Jedinstvo i Stare Pazove, koji su ostvarile izvanredne rezultate. Marija Malić, braneći boje Srbije, okitila se bronzanim odličjem na olimpijskim igrama u pojedinačnoj konkurenciji, dok je Marija Kolarević u ekipnoj konkurenciji osvojila srebrnu medalju u Finskoj. Vreme sutra vedro i hladno, ponegde sa mrazem, najniža temperatura od 6, najviša od 13 do 16 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji.